Izraelska vojska počela je da upumpava morsku vodu u tunele palestinskog pokreta Hamas u pojasu Gaze, objavio je Wall Street Journal, pozivajući se na neimenovane zvaničnike SAD-a. Američki list naglašava da su u Tel Avivu uvereni da će Izraelu to pomoći da uništi infrastrukturu palestinskog pokreta. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu rekao je da njegova zemlja neće ponoviti grešku koju je najavila pristajanjem na sporazume sa Palestinom u Oslu. Naglasio je da pojas Gaze nakon završetka vojne operacije neće kontrolisati ni Hamas ni Fatah.